gola u Ligi Evrope, takođe je dva puta bio strelac. I još jednom u Kupu Italije, dakle 25 golova, da vidimo ovde Mazijela, vrlo je opasno, 1-0 vodi Atalanta. 1-0 za Atalantu, Rafael Toloi, nagledali smo nekih 18-19, tada je, kažem, igrao i Andrea Conti, koji je bio strelac čak 7 golova, ali ovo je nešto, kažem, što je uobičajeno za Atalantu, ubacivanja koja je obično na levoj stativi čeka Mazijelo i onda povratna lopta u sredinu Sarajeva. Gomez naravno izvodi sve prekide, evo ubacivanja, opasno je, 2-0. 2-0, opet i štoperi Atalante, ovoga puta Gianluca Mancini. 2-0 za Atalantu. Prvi rade fudbalere iz svoje omladinske škole Atalanta, nego i odlično skautira ono što se dešava na Peninskom poluostrvu i dovodi ovako mlade i dobre fudbalere. Opet je Toloi učestvovao u akciji, ovoga puta je bio asistent. Opet preseljena lopta tamo na drugu stativu i tu sendvič. Znate, on je ranije bio član Sarajeva. Baro, evo velike prilike, šansa, 3-0. Ne, ne, sjajni Pavlović, zaista. Neverovatno koliko je opet dobro intervenisao Bojan Pavlović. Već sam vidio tu loptu u mreži, međutim, ovog debakla. Da vidimo ovde još jedno. Musa Baro, ubacivanje tamo. Kakva intervencija, refleksno, nogom. Kontri da ugrozi gol Atalante. Kako bi dobro došao jedan pogodak. Velkovski, Adukor. Halilović u šesnaestercu sa Hanđićem. Evo ubacivanje, evo gola! Evo pogotka za Sarajevo. Hanđić! Sjajna akcija! Sarajevo stiže do pogotka na manjena prednost Atalante. Da, da, preko Hanđića stiže do pogotka. Sada je 2-1. Adukor se ovde fino otvorio na desnoj strani. Ozbiljno dobar centar šut. Ona jaka lopta koju, ukoliko naravno napadač zahvati, a Hanđić to jeste uradio, golmanu ostaje zaista vrlo malo šansi, jer se sve tako neumoljivo brzo dešava. Da vidimo sada ponovo Hanđića. Hanđić ima priliku da uđe u šesnaesterac. Haris Hanđić, evo ubacivanja! Šansa je i dalje opasnost, gol! 2-2! 2-2, Šišić! Sarajevo stiže do 2-2, u ređu Emili, kakav rezultat! Aladin Šišić prihvata loptu tamo na prvoj stativi. Stavku meča. I da vidimo još jednom ovde, opet Haris Hanđić, dosta sreće ovde sa Sarajlije, lopta se nekako odbila tamo do Aladina Šišića, iako su tu ispred njega bili trojica defanzivaca Atalante, i Mazijelo, i Toloi, i Mancini, ali Šišić ovde...